U dvorištu Narodnog muzeja Užice članovi Užičkog subnora obeležili 25. maj. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe u saradnji sa košarkašem Aleksom Avramovićem u hotelu Royal organizovaće donatorsko veče u Čačku 11. juna. U Gradskom kulturnom centru Užice sve spremno za tradicionalno guslarsko veče koje će biti održano 1. juna ove godine pod nazivom Guslofilija. U Novom Sadu u toku 12. olimpijske sportske igre učenika Srbije. Sutra pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura od 9 do 17, a najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. Poštovani gledalci, u Srbiji i dijaspori pratite Glasnik, centralnu informativnu emisiju na programu regionalne televizije LAV+. Na početku ste videli najvažnije teme za subotu 25. maj. Glasnik počinjemo političkim aktivnostima u Čačku. U Čačku je danas održan predizborni skup Srpske napredne stranke i koalicije okupljene oko liste Aleksandar Vučić – Čačak sutra. Na skupu su govorili osim predsednika države i predsednica Skupštine Republike Srbije, zatim Ivica Dačić, ministar unutrašnjih poslova i gradonačelnik Čačka Milun Todorović. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić na skupu je rekao da je mnogo toga urađeno za Čačak i Moravički okrug u poslednjih 10 godina, ali da se mora nastaviti istim tempom i da je briga za ljude najvažnija. Vučić je rekao da je na lokalu ovde mnogo urađeno u Čačku i Moravičkom okrugu od Milanovca, Lučana i Ušća. Vučić je istakao da se u Čačku mnogo toga promenilo za kratak period i da mu niko nije verovao kada je govorio da će biti izgrađen autoput Beograd-Čačak. Također je kazao da predstavnici ove liste moraju više da razgovaraju sa ljudima. Moramo da pokažemo još više brige, da razgovaramo sa ljudima, da se borimo za ljude, da čujemo, da slušamo ljude mnogo više. I to je moja najveća zamjerka svim našim ljudima po celoj Srbiji. Da, uradili smo mnogo, ali narod hoće da čuje, jer je nekada njegova muka mnogo veća od svih velikih planova koje smo napravili. Iako ne možeš da mu rešiš problem, primi ga u kancelariju, saslušaj ga, pokaži poštovanje, pokaži da ti je stalo, da pokušaš da rešiš njegov problem, rekao između ostalog predsednik Srbije. U Čačku je sinoć održan predizborni skup koalicije Čačak protiv nasilja i Novi DSS. Čačanima su se obratili nosilac liste dr. Duško Brković i gosti iz Beograda Miloš Parandilović, Miroslav Aleksić i Srđan Milivojević. Poručili su građanima da 2. juna ostave strah po strani i sagledaju situaciju u kakvoj žive, pa tako i da glasaju. Nadaju se da će 3. juna videti nova lica i da će Čačak biti pelcer u Srbiji, da može drugačije da se živi i misli. Dr. Duško Brković, nosilac liste Čačak protiv nasilja i Novi DSS, je rekao sinoć da su u Čačku ekološki problemi izuzetno ispoljeni, da su se nadvili nad Čačkom, navodi primjer deponije Duboko i ono što se desilo na tom području prethodnih dana. Opasnost nam preti i od Rio Tinta, rekao je. Nemojte da shvatite da smo mi generalno protiv razvoja. Naprotiv, jesmo, ali za kakav? Za onaj koji se naziva održivi razvoj, koji je jedna ravnoteža ekonomije, socijalnih odnosa i ekologije, gde niko ne može biti favorizovan od ova tri činioca. Da ne bude da samo kritikujem. Mi smo izašli sa našim programom, inače neki moto ovih izbora naš je da izlazimo sa idejama, da ne izlazimo sa liderima. Zašto? Liderstvo ne vodi dobrom. To vidimo kroz našu istoriju. Ako malo prelistamo, nikada se s tim velikim liderima nije završavalo dobro. Ali sa dobrim idejama, sa kvalitetnim ljudima, mogu da se iznesu ideje, pogotovo na lokalnom nivou. Predsednik stranke Novo lice Srbije Miloš Parandilović je rekao da su se u Čačku okupili da pošalju poruku da nakon 2. juna vlast Srpske napredne stranke mora da ide u istoriju kako bi Čačak preživeo i kako bi Srbija preživela. Ovo što mi živimo u prethodnih 12 godina jeste jedna agonija koja nema kraja. I ako mislimo da ovaj grad i ova zemlja ozdrave, ožive, mi moramo da ih sklanjamo. Ali ovoga puta
mora se desiti ono što se u Srbiji odavno, da ne kažem nikada, možda nije desilo. Ovde neko mora da odgovara za ovaj kriminal koji je sproveden i ovu epsku pljačku države Srbije i grada Čačka. Miroslav Aleksić iz Narodnog pokreta Srbije je poručio Čačanima da je sada momenat da iskoriste moć koju imaju. Moć je u rukama, a ne u medijima i onima koji pritiskaju, ucenjuju i prete, kazao je Aleksić. Pola sata na glasanje i glasajte za onoga koga želite, a ne za koga morate. To je poruka za svakog čoveka iz Čačka. Čačak je jedna od opština, jedan od gradova, tačnije u Srbiji, gde je zrelo za promene i gde 2. juna treba da svane, da se pobedi ova naprednjačka kamarila koja se bahati i koja omalovažava i gazi Srbiju i vaš Čačak. Srđan Milivojević iz Demokratske stranke je pustio belog goluba Radoja da pronađe predsjednika Srbije i da mu poruči da ne dolazi na miting u Čačak, jer ga Čačak neće, kako je rekao Milivojević. Vidjeli ste kako Radoje lepršva krilima. 2. juna neka u Čačku izrastu zlatna krila slobode. Neka se razmašu ta krila slobode. Neka bude Čačak ono što je bio u istoriji. Kovnica Karađorđevih zvezda, čuvar dostojanstva srpskog naroda, grad koji se nikada nije postideo ni zbog čega u svojoj istoriji. Pa kad kažu, vi gejaci iz Čačka ste došli da branite Beograd, pa taj gejak je bio i Dragutin Gavrilović, ratove sa vašim dedovima, možete biti ponosni što imate takve heroje i velikane koje je dao grad Čačak. Na kraju skupa dr. Brković je istakao da je opcija Čačana 2. juna broj 6 na izbornoj listi gde se nalazi koalicija Čačak protiv nasilja i Novi DSS i pozvao okupljene da prošetaju do gradskog trga. U Preljini je održan predizborni skup koalicije Svi za Čačak koju čine Narodna stranka, Pokret obnove Kraljevine Srbije, Nova Srbija i Pokret poljoprivrednika Srbije. Predstavnici koalicije pozvali su građane da 2. juna zaokruže broj 4 na izbornoj listi i glasaju za njihovu koaliciju, jer im je cilj da Čačak bude pokretač promjena kao što je to uvek bio. Preljina je najveći stradalnik od aktuelne vlasti jer je savjet u ovoj mesnoj zajednici opozicioni, rekao je dr. Aleksandar Radović. Zbog toga je Preljina kažnjena, kazao je on, jer nije po volji grada Čačka i vlastodržaca koji misle da su Bogom dani. Ucene koje kakvim smešnim stvarima moraju otići u prošlost. I zato vas pozivam da budete hrabri i da na ovim izborima učestvujete, da glasate za broj 4. Ova koalicija se nalazi pod brojem 4 koji je simbolično vrlo dobar. Mi za sebe kažemo da nismo najbolji na svetu, ali da smo vrlo dobri, to je sigurno tako. To kaže naša lista, to kažu ljudi koji su na listi, mi ovdje okupljeni i narod iza nas. Lider Nove Srbije je ubeđen u pobedu, jako će, kako je rekao, biti teško. Opozicija se trudi da pobedi, naglasio je i saopštio deo nepravilnosti, a da izbori još nisu ni počeli. Moramo ih pobediti i moramo im pokazati da pravda uvek mora da pobedi. Mi trenutno imamo situaciju da SNS vodi sa 8.000 glasova pre izbora. 8.000 glasova, po mojoj računici, obišli smo sve opštine, ubačeno je 8.000 ljudi koji će glasati. Nisu iz Čačka, 8.000 ljudi nalaze se po mesnim zajednicama. Ja sam obišao i neke mesne zajednice. Ljudi su svedočili. Ovo su ljudi sa spiskova biračkih koji će se pojaviti u određenim sredinama i koji će glasati. Ovi ljudi ne postoje u životu određenih mesnih zajednica. Mi ćemo pobediti. I moramo pobediti. I narod ćemo ovih dana pozivati da nam pomogne. Hajde da ih pobedimo, a onda da ih izvedemo da za ovo sve odgovaraju. Najagresivniji napad opštinskih i državnih vlasti je na poljoprivredno zemljište u Preljini, kazao je dr. Vladislav Papić iz Pokreta poljoprivrednika Srbije. Preti nam opasnost od ekspanzije poljoprivrednog zemljišta u građevinsko, rekao je Papić. Mi kao Pokret poljoprivrednika Srbije apelujemo da svi poljoprivredni proizvođači izađu na izbore. Oni se plaše samo velikog odziva ljudi,
a mi nemamo ni televiziju, nemamo ništa drugo osim jedinstvo ovde koje vidite nas i samo kao jedinstveni možemo izaći na izbore i dobiti ih. Lako je pričati na medijima i poljoprivredne proizvođače osiromašene, promeniti im mišljenje laskavim obećanjima koje svako veče gledamo, ali situacija posle izbora će biti skroz drugačija. U ime Gradskog odbora pokreta obnove Kraljevine Srbije Goran Petković je podsjetio da je jedino Preljina opoziciji otvorila vrata, dok im je u drugim mesnim zajednicama pristup zabranjen. Ovo je prilika da obećamo građanima Čačka da ćemo sutra, posle izbora, kada budemo naravno pobedili, sve to promeniti, da će te mesne zajednice biti otvorene za svakog sugrađanina. Mi kao koalicija smo jedina prava opoziciona lista, to i pokazuje napadi Srpske napredne stranke prema nama, najviše prema Velju i prema doktoru, to je dokaz da smo mi na pravom putu. Predstavnici koalicije Svi za Čačak pozvali su meštane Preljine, ali i okolnih sela, Prislonice, Sokolića, Rakove, Baluge, da izađu na izbore i glasaju za listu pod brojem 4 pod nazivom Svi za Čačak. Udruženje poslovnih žena Srbije raspisalo je 18. konkurs za izbor najboljih preduzetnica u Srbiji Cvet uspeha za ženu Zmaja. Konkurs za preduzetnice je otvoren do 25. jula. Sve zainteresovane preduzetnice u Srbiji mogu da se prijave za jednu od tri kategorije: izvozno orijentisana firma, uspešan poslovni model i specijalna priznanja. Pravo učešća imaju sve poslovne žene u Srbiji koje su vlasnice ili imaju udela u vlasništvu preduzeća, bez obzira na vrstu delatnosti. Pobednice će biti proglašene na manifestaciji Cvet uspeha za ženu Zmaja 1. novembra 2024. godine u Operi i Teatru Madlenijanum. A sutra od 8 do 17 časova u Domu zdravlja u Čačku biće organizovani preventivni pregled. Pregledi za decu je omogućen pregled pedijatra i fizijatra, a odrasli će imati priliku da izmere krvni pritisak i još neke dodatne analize da urade. Muškarci će moći da urade PCR test kojim se otkriva tumor prostate. Prelazimo na ostale teme. Iako danas veterani ni posle pola veka ne napuštaju tradiciju, 25. maja obeležavaju Dan mladosti. Nekada na sletu u Beogradu, danas kod Titovog spomenika u dvorištu Narodnog muzeja Užice, okupljaju se na Titov rođendan članovi Užičkog suvnara. 25. maj do pre pola veka, zvanično rođendan predsjednika Socijalističke federativne republike Jugoslavije Josipa Broza Tita, sina svih naroda i narodnosti, tada države od preko 20 miliona stanovnika, slavio se kao državni praznik Dan mladosti. Tada su, znači, oni najvispreniji, najelitniji, najbolji, probrani, birani, obuke su bile po mjesec dana. Za sled koji je bio, znači, centralna manifestacija u Beogradu, svaki grad je davao svoje predstavnike, u svaki grad su išli, pored štafete koje su tada bile, znači taj sled je 25. maja uvijek bio. Bio je jedan ovako dan kada smo svi bili ponosni, pogotovo mi mladi, ja pripadam toj generaciji, možda malo nostalgija čovjeka i ponese i tako dalje, ali to je nešto što čovjek nosi lepo u sebi. A i danas za mnoge sintagma za to vreme je neka davna, bolja i srećnija vremena. Dan mladosti Užičana koji su uživali u blagodetima te zemlje. Užice je od 1945. kad je izašlo sa oko 8.000 naraslo za vreme vladavine Josipa Broza na 80.000. Dakle, jedan izuzetno ekspanzivan razvoj, BDP je izuzetno visoko rasao, industrijska proizvodnja u ovom gradu, odnosno industrijski kapaciteti su se svake godine povećavali, tako da je veliki broj ljudi došao iz Severne Crne Gore, iz Hercegovine, iz svih delova Srbije. Dakle, apsolutno bilo je to jedno prosperitetno vreme, jedno vreme
uživanja, zadovoljstva, slobode, mira. Bilo je to vreme kada je kvalitativno po našem shvatanju bilo znači da onaj ko je stvarno osjeća u sebi prvo čovjekoljublje, bratoljublje, bratstvo, jedinstvo među svima nama, poštovanje i starijih, da li su to bile vrednosti, neka današnje vrijeme gledaoci naše televizije i oni koji nas budu slušali, gledali, procene sami, šta je to značilo. Nama je značilo dosta jer smo bili neko ko su bili pregaoci i na radu, na svim radnim mjestima, bez obzira koji profil čovjeka bio, mladi ljudi su bili ponosni ko je bio prije svega učesnik te manifestacije, tog sleta. I sve više to vreme slovi i za vreme u kome se razgovaralo. Mi nismo imali mobilne, nismo imali televizor, nismo imali sve ono što danas decu odvaja da se ne druže. Nekada u dvorištu Nada Matić, gdje ja inače stanujem i živim, dvorište je svaki dan bilo prepuno dece koja su igrala najčešće odbojku ili neki sport koji je tada bio trenutno aktualan. Nažalost, zadnje godina u tom dvorištu jedno kad učiteljice izvedu decu na fiskulturu, a popodne deca samo su sa telefonima i čak između sebe i ne razgovaraju, nego šalju poruke. Znači, mi smo se tada mnogo više družili, zajedno smo provodili puno vremena u igri, u razonodi, u druženju, igrankama, sada toga sve manje ima. Trebalo bi malo podsjetiti decu na to vreme da i taj period bio lep. 1979. godine Josip Broz Tito posljednji put prisustvovao je proslavi Dana mladosti, a umro je naredne godine 4. maja. I posle njegove smrti pod nazivom i posle Tita Tito, sa zakletvom da će Jugoslavija opstati na Titovom putu, štafeta je putovala od Vardara do Triglava sve do 1987. godine. Međunarodni dan nestale dece koji se danas obeležava, Centar za nestalu i zlostavljenu decu u Srbiji posvećuje nestaloj dvogodišnjoj devojčici Danki Ilić iz Banatskog polja kod Bora, čije telo još nije pronađeno. Predstavnica centra Katarina Stevanović je rekla da trenutak zaborava na nestale osobe nastupa kada prestane da se priča u javnosti o njima, ali da porodice nikada to ne zaboravljaju. Za porodice je to nešto što ih obeležava čitavog života i jako je važno da im pružimo podršku i da ne prestajemo da pričamo o tome kako bismo mogli da nastavimo da gajimo nadu da će ta deca biti pronađena, rekla je Stevanovićeva. Srednja ugostiteljsko-turistička škola u Čajetini dovršava svoje promotivne aktivnosti koje realizuju od početka ove školske godine. Istovremeno se priprema za maturski ispit, proslavu mature, kraj školske godine i upis novih učenika početkom jula. Prednost Srednje ugostiteljsko-turističke škole u Čajetini je ta što pruža odlične uslove za praktičnu nastavu za sve profile koje upisuje, jer se nalazi u srcu izuzetno zanimljive turističke destinacije. Učenici ove škole imaju odlične uslove da u ugostiteljsko-turističkim objektima od prve godine krenu sa učenjem i obukom i da nakon srednje škole nađu dobar posao ili nastave studije na bilo kom fakultetu osim medicine, stomatologije i veterine, kaže Jelena Marić, direktorka ugostiteljsko-turističke škole. Promotivne aktivnosti smo krenuli od 1. septembra, tako da nismo čekali samo kraj školske godine. U toku školske godine smo imali razne i muzičke, zatim sportske manifestacije. Na taj način se promovišemo takmičenja, a obišli smo sve škole u Zlatiborskom okrugu, da krenemo najprije od škola u našoj opštini, znači Mačkat Sirogojno, osnovna škola Dimitrije Tucović i na Zlatiboru i u Čajetini. Zatim u Užicu smo bili u Nadi Matić na sajmu obrazovanja i ostale užičke škole. To su išli, pravili smo timove u kojima su uvek bili uključeni učenici koji su došli iz tih škola u našu školu, jer deca ipak mnogo bolje prenose to svojim vršnjacima nego mi odrasli. Osim toga, obišli smo znači i škole na području opština Nova Varoš, Priboj, Arilje i ostalo nam je još Požega, kolege će otići 28. utorak i dva učenika u osnovnoj škole Emilije Ostojić i Petar Leković, kao i u Dobrinju i u Prilipac.
31. maja završava se nastavna godina za maturante, a matursko veče zakazano je za 9. jun. Nakon toga očekuju ih maturski ispiti i podela diploma. Ostala odeljenja završavaju 21. juna školsku godinu, a 1. i 2. jula je upis novih učenika. U narednoj školskoj godini smo planirali upis 4 odeljenja. 3 odeljenja su četvorogodišnjeg trajanja, to su turistički tehničari, hotelijersko-restoratorski i kulinarski, i jedno odeljenje 3. stepena, to je 14 kuvara i 14 konobara. Oni će se školovati po dualnom modelu, što znači više praksa nego teorijska nastava, i za tu praksu će imati određenu novčanu nadoknadu koji plaća poslodavac. Naravno, roditelji i poslodavci zaključuju ugovore. Od ove godine će i država stimulisati deficitarna zanimanja po dualnom modelu obrazovanja, tako što će iz budžeta Republike Srbije biti isplaćivano po 5.000 dinara mesečno u trajanju od po 9 meseci godišnje. I dalje pričamo o aktivnostima u okviru ugostiteljsko-turističke škole u Čajetini. Đaci ove škole su u ovoj školskoj godini pokazali izuzetno dobre rezultate na mnogim takmičenjima u oblastima turizma i ugostiteljstva. Nedavno su se vratili sa nagradnog putovanja iz Budimpešte, čime je pobednike iz srednje škole nagradio Fakultet za turistički i hotelijerski menadžment Univerziteta Singidunum. Fakultet za turistički i hotelijerski menadžment Univerziteta Singidunum bio je i ove godine domaćin i organizator takmičenja za učenike srednjih stručnih škola. Ovogodišnji zadatak bio je vezan za kulturni turizam. 3 učenika 4. godine, smer turističko-hotelijerski tehničar i srednje ugostiteljsko-turističke škole u Čajetini, Marta, Luka i Jelena, na ovom takmičenju osvojili su nagradno putovanje u Budimpeštu, gde su otišli sa svojom profesorkom mentorkom. Ono na što smo posebno ponosni je to što je ideja zapravo tog takmičenja da se osmisla neki novi kreativni turistički sadržaj i da se u nekom trenutku oni i realizuju koliko bude interesovanje. Ove godine mi smo radili stazu Ršumovog detinjstva, jednu tematsku rutu u Ljubišu namenjenu rekreativnim nastavama. Tu mi je veliku pomoć pružila i koleginica Brankica Manojlović, koja je to sve grafički prikazala, i mi smo tu stazu pokazali Ljubivoju Ršumoviću, koja me se veoma dopala, i ja se iskreno nadam u nekom budućem periodu da će ta staza se stvarno naći u turističkoj ponudi Zlatibora. Ove godine su takmičari došli iz cele Srbije, njih oko 100. 36 ekipa se takmičali u oblasti turizma, a 3 mladih iz Čajetinske srednje škole pokazali su sigurnost u izlaganju, ispoštovali date propozicije, što je rezultiralo osvajanjem nagradnog putovanja. Pa pobeđujemo prvenstveno radi truda i našeg zalaganja za te teme i te zahteve koje dobijemo, a najviše i zbog želje da odemo i da posjetimo neka mesta. Ove godine je to bila Budimpešta. Drugari koji su pobedili sa mnom nisu nikada tamo bili, i velika nam je čast da odemo i da posjetimo jednu zemlju kao što je Mađarska. Također da upoznamo nove drugare, da steknemo nova prijateljstva, da vidimo drugačije načine života u inostranstvu. Također smo posjetili školu u Mađarskoj, koja je srpska škola u stvari. Videli mnoge turističke destinacije u Mađarskoj, družili se pre svega, i to je to. Ova nagrada svakako će motivisati buduće takmičare ugostiteljsko-turističke škole iz Čajetine, a ovo takmičenje, istakli su organizatori, pokazuje da turizmu i hotelijerstvu pristižu sve bolji kadrovi. U Beogradu je održana sednica Generalne skupštine Evropske asocijacije za vode, koja okuplja predstavnike vodećih organizacija u oblasti upravljanja vodnim resursima iz 33 zemlje. U fokusu dnevnog zasedanja bila je revizija strategije za period 2021. do 2030. godine. Predsednik Evropske asocijacije za vode istakao je da je usvojena nova strategija za naredne godine i da je obezbeđeno jačanje sekretarijata asocijacije. To znači da smo spremni za buduće izazove, kako bismo stanovnicima Evrope i dalje pružali kvalitetne
kvalitetno vodosnabdevanje uz istovremeno napređivanje životne sredine, zdravlja i poslovne klime, kazao je on. Predstavnik Srbije u Evropskoj asocijaciji, Dalibor Joknić, koji je istovremeno i sekretar Udruženja za komunalne delatnosti Privredne komore Srbije, istakao je da je za oblast snabdevanja vodom naše učešće u radu asocijacije kroz Generalnu skupštinu, ali i kroz tri komisije u kojima su nam predstavila se Srpska vodovodna preduzeća od ogromnog značaja. Pored prilike za usvajanje najboljih praksi za unapređenje vodne infrastrukture, kroz blagovremeno usklađivanje sa standardima Evropske unije, doprinosi se i jačanju nacionalnih kapaciteta u oblasti vodoprivrede, rekao je Joknić. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe u saradnji sa košarkašem Aleksom Avramovićem u hotelu Royal organizovat će donatorsko veče u Čačku 11. juna sa početkom u 19 časova. Cilj je da se prikupi donacija za porodice sa Kosova i Metohije u sklopu tradicionalne vidovdanske akcije. U okviru programa biće održana i humanitarna aukcija. Gosti će imati priliku da licitiraju košarkaški fudbalski dres reprezentacije Srbije, sabrana dela akademika Matije Bećkovića sa posvetom, unikatnu košulju Gufo Veri, prepis stranice Miroslavljevog jevanđelja, kaligrafa Dušana Mišića. Verujem da će veliki broj vaših sugrađana da se odazove, da dođe na naše donatorsko veče. Prošle godine smo imali stvarno sjajnu atmosferu, začinjenu sa Anom Kokić na kraju, koja je stvarno onako svim srcem pevala mnogo duže nego što smo se i dogovorili. Gosti su ostali do samog kraja večeri. Ove godine je program još bogatiji, potrudili smo se da i unesemo neke novine kako u ovo donatorsko veče, tako i generalno u donatorske večeri naše organizacije. Imaćemo i čast da se obrati i Matija Bećković, naš akademik i pesnik, mogu slobodno reći omiljeni među i mladima i starima. Domaći donatorske večeri u Čačku biće košarkaš Aleksa Avramović. Gosti će imati priliku i da pogledaju kratak film o radu ove humanitarne organizacije. U muzičkom delu nastupit će violinist Andrija Avramović, Tropiko Band, Ana Kokić, kao i muzički ansambl Fenečki biseri. Organizacija Srbi za Srbe je poznata po transparentnom delovanju, znači svaki dinar koji naši donatori nama uplate je javno predstavljen. U svakom trenutku posetioci sajta mogu da vide tačno stanje na računima svih 11 ogranaka u svetu koje imamo, gde je otišao koji dinar, koja donacija, gde je utrošena, sa svim skeniranim računima pomoći što malo koja organizacija radi. Tako da ja inače pozivam uvek ljude da pre nego što doniraju bilo kojoj organizaciji da se upoznaju sa njenim radom, jer nažalost dešava se da veliki broj ljudi eto posle nekih pronevera potpuno odustane od tog nekog, da kažem, pomaganja i humanitarnog delovanja, a ja smatram da svi mi treba da kad negde doniramo da se prosto upoznamo gde taj novac i odlazi. A kod nas na sajtu možete onako prosto eto, vrlo jednostavno da vidite gde sve te naše donacije odlaze. Posebno smo srećni što će Aleksa biti domaćin, što će biti tu sa nama, dočekivaće goste i ispratit ćemo eto, to jedno veče onako. Mislim da će biti jedno posebno veče za pamćenje kako nama, tako i gradu Čačku. U slogan "Deca su naša budućnost" organizacija od 2005. godine uz podršku donatora prikupila je 13 miliona evra donacije i pomogla više od 3200 porodica sa više od 15.500 dece širom Balkana. Sve ono što radimo, radimo zbog dece. To su porodice koje su blagoslovene brojnim potomstvom. Inače, kriterijum za pomoć su porodice sa troje i više dece. Osim u krajevima gde živi, gde je prosto opstanak srpskog naroda ugrožen, u tim krajevima izlazimo u susret porodicama sa manjim brojem dece, tako da na Kosovu i Metohiji je svakako taj kriterijum smanjen i verujem da ta pomoć koju isporučimo mi, zahvaljujući svima vama, mnogo znači, posebno na Kosovu i Metohiji, da naš narod dole ostane, jer kada im se ulepšaju uslovi za život, kuća renovira, svima je teže prosto da to, još teže, da to i napuste i da odu, a vrlo često pomažemo i sa poljoprivrednim mašinama, znači ne samo da im opremimo kuću, nego se trudimo da im damo način da zarade, ostanu i opstanu tu. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe organizovala je 2019. godine 11 donatorskih večeri na kojim je prikupljeno više od 350.000 evra donacija. Ova organizacija pruža pomoć socijalno ugroženim višedetnim porodicama, narodnim kuhinjama, porodilištima, bolnicama, osnovnim i srednjim školama, univerzitetima.
U Gradskom kulturnom centru Užice 1. juna održava se tradicionalno guslarsko veče organizacije udruženja Pravo u žicu ove godine pod nazivom Guslofilija. Koncert počinje u 19 sati, jedan je od prvih koncertnih nastupa na sceni upravo renovirane i adaptirane velike sale Užičkog gradskog kulturnog centra. Program Guslofilija jedan je od projekata koji se finansira kroz prvi konkurs grada Užica za projekte u kulturi u okviru programa Užice prestonica kulture 2024. Imamo tu čast i zadovoljstvo da ugostimo najvećeg guslara, to slobodno smijem da kažem, Miljana Miljanića, i da se to upravo dešava i u novoj renoviranoj sali Gradskog kulturnog centra, i to mislim da će biti prvi ili drugi koncert nakon svečanog otvaranja nove sale. Što se tiče samog programa i samog projekta, projekat je počeo raspisivanjem konkursa u školama Zlatiborskog okruga, uključujući Ivanjicu i Lučani, jer u Ivanjici i Lučanima imamo neke naše saradnike koji su gosti na koncertu, pa smo želili da ispoštujemo širi krug. Likovni i literarni konkurs je naišao na dobar odziv i rezultate konkursa proglasit ćemo upravo na samoj manifestaciji. Strateški partner za realizaciju konkursa bilo je Pravoslavno sportsko udruženje Sveta Srbija, i oni su inače naši dugogodišnji već partneri na projektima ovde. Pored članova udruženja Pravo u žicu, guslara koji su i naši polaznici, već stalni članovi, tu će biti i Milutin Đuričić, narodni guslar iz Loznice, koji takođe baštini tradiciju guslanje, prenosi s kolena na koleno, takođe oformi školu guslanja, tako da će verovatno sa njim i doći neki od njegovih polaznika. Samo uz novo ime i ove godine guslarsko veče u organizaciji udruženja Pravo u žicu, pored nastupa eminentnih guslara na samom koncertu, predviđa i bogat prateći program. Naziv projekta je jako neobičan, Guslofilija. Mi uvek gledamo da naši projekti budu zapaženi i drugačiji od drugih, da to ne bude obična koncertna manifestacija, već da svaki program i projekat ima dodatne aktivnosti. Jedna od dodatnih aktivnosti biće radionica tradicionalnog guslanja i narodnog pevanja sa profesorom Dimitrijem Golemovićem, a u jednom delu programa će biti i dramski prikaz Gusla u savremenom svetu, koji će izvesti etno sekcije iz Požege. To je dramska sekcija osnovne škole iz Požege, i oni nekako se trude da prikažu te naše naredne običaje kroz dramski komad. Ovaj put je to Gusla u savremenom svetu. Premijerno će biti izveden Za koji dan na Krfu, i onda će imati svoju premijeru u Srbiji po prvi put. Autori dramskog komada su Ivan Ivanović i Vladimir Đorđević. Guslarsko veče Guslofilija održava se 1. juna u Gradskom kulturnom centru Užice. Koncert u velikoj sali počinje u 19 sati, a karte po ceni od 500 dinara mogu se nabaviti na biletarnici Užičkog gradskog kulturnog centra. Ostanite sa nama, Glasnik nastavljamo nakon kraće pauze. Hyundai Bayon od 199 evra mesečno. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Hyundai vozila u Čačku. Bavaria Team D.O. je postao ovlašćeni zastupnik za prodaju i servisiranje Hyundai vozila za zapadnu Srbiju. Bavaria Team D.O. posluje po visokim standardima i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Hyundai vozila. U ponudi su i20, Tucson, Bayon, Santa Fe i ostali modeli, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Test vožnju možete zakazati na telefon 032-548-5140 ili posjetite naš Hyundai salon Ibarski put 30 Čačak. Očekujemo vas, Bavaria Team, Hyundai Centar u Čačku, prislonica Ibarski put 30, telefon 032-548-5140. Tehnički pregledi Bavaria Team Čačak, Moravska 11 i Bavaria Centar u Preljini u saradnji sa Automotosavezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP.
plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane čekovima građana, članstvo u Automoto Savezu Srbije, prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina, izdavanje probnih tablica, kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavarija, Tim Čačak i Bavarija Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni, Bavarija Tim Čačak, tehnički pregled 032 343 097, servis 032 323 070. Bavarija Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. British Motors polovna vozila, poznata servisna istorija, originalna kilometraža, pažljivo birana i održavana domaća vozila kao i vozila iz uvoza. Velika i kvalitetna ponuda korišćenih automobila svih brendova različitog cenovnog ranga sa proverenom servisnom istorijom, pažljivo birana i održavana. British Motors polovna vozila nudi uslugu poručbine. Ako ne možete da pronađete svoj željeni korišćeni automobil, tu smo da vam obezbedimo brz, lak i siguran put do vašeg željenog automobila po veoma pristupačnim uslovima. Možete nas posjetiti u našim prodajnim centrima u Beogradu i Čačku. Nudimo više od 150 odmah dostupnih vozila. Srpski teniser Novak Đoković poražen je sinoć u polufinalu ATP turnira u Ženevi od Čeha Tomaša Mahača 6-4, 0-6, 6-1. Meč je trajao 2 sata i 8 minuta. Srpski teniser Đoković izjavio je danas posle poraza u polufinalu ATP turnira u Ženevi da ne vidi sebe kao favorita u Roland Garrosu. Neću da oduzmem zasluge Tomašu, zaslužio je pobedu, ali ne znam šta da mislim o ovom meču, radije bih da ga zaboravio. Kada sam došao ovde, nadao sam se da ću odigrati više od jednog meča, a odigrao sam 3. Teško je koncentrisati se na tenis kada su ti druge stvari na umu. Nadam se da ću biti spreman i dobrog zdravlja za Roland Garros, rekao je Đoković. Roland Garros počinje sutra, a Đoković će u prvom kolu igrati protiv Francuza Pierre Huga Herbera. Idemo još jednu sportsku vest. U Novom Sadu su u toku 12. olimpijske sportske igre učenika Srbije, gde će se do 30. maja takmičiti više od 6.000 učenika osnovnih i srednjih škola iz cele zemlje u 15 sportskih disciplina. Igra je otvorila predsednica pokrajinske vlade Maja Gojković. Ona je istakla značaj ove sportske manifestacije koja se po prvi put organizuje u Novom Sadu nakon pauze od 8 godina. Sa ovog sportskog događaja, okićeni medaljama i peharima, otići će više od 1700 školskih olimpijaca. Maja Gojković je navela da je ponosna što 50 godina od nastanka organizovanog takmičenja u sportu u školama upravo Novi Sad ima čast da ih ugosti. U Novom Sadu je drugi najveći savez za školski sport u Srbiji i u njemu je skoro 9.000 devojčica i dječaka uključeno u rad ove organizacije, podsjetila je predsjednica pokrajinske vlade, ističući da su učesnici ovog takmičenja biser školskog sporta u Srbiji. Održavanje olimpijade su finansijski podržali Ministarstvo sporta i Ministarstvo prosvete Vlade Republike Srbije, Savez za školski sport Srbije i Savez za školski sport grada Novog Sada. Učesnike olimpijade u Velikoj dvorani Spensa pozdravili su i gradonačelnik Novog Sada, Milan Đurić, državni sekretar u Ministarstvu sporta, Marko Kešelj i predsednik Saveza za školski sport Srbije, Željko Tanasković. Sledi nam stabilizacija vremena do srede, kako kažu meteorolozi, a sutra će biti pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura od 9 do 17 stepeni, a najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. Da pogledamo detaljniju vremensku prognozu.
Sutra će biti pretežno sunčano i toplo na zapadu, jugozapadu i jugu zemlje, nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren jugoistočni i istočni vetar u Košavskom području, umeren i jak, koji će na jugu Banata kratkotrajno imati olujne udare. Jutarnja temperatura bit će od 9 do 17 stepeni, a najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. U ponedeljak pretežno sunčano u brdsko-planinskim predelima uz promenljivu oblačnost. Vetar slab do umeren, promenljiv, najniža temperatura bit će od 9 do 15, a najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. U utorak također pretežno sunčano uz promenljivu oblačnost, a kiša i pljuskovi sa grmljavinom mestimično se očekuju, uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar na jugozapadu zemlje, jugozapadni. Jutarnja temperatura utorak će biti od 9 do 16 stepeni, a najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. I da čujemo još jednom najvažnije vesti za subotu 25. maj. U dvorištu Narodnog muzeja Užice članovi Užičkog subnora obeležili 25. maj. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe u saradnji sa košarkašem Aleksom Avramovićem u hotelu Royal organizovaće donatorsko veče u Čačku 11. juna. U Gradskom kulturnom centru Užice sve spremno za tradicionalno guslarsko veče koje će biti održano 1. juna ove godine pod nazivom Guslofilija. U Novom Sadu u toku 12. olimpijske sportske igre učenika Srbije. Sutra pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura od 9 do 17, a najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. Toliko poštovani gledalci u ovom izdanju Glasnika, ostanite i dalje uz program regionalne televizije Lav+.